Oni mi kažu da je puno sve. I taj tamo iza, evo i ovaj. Da je puno dole s ribe. Dobro li? Daj, prvo se pokaži, čekaj, stani. Ajde, to je za sve. Majstor je. Prva ove godine. Ovo je. Čekaj, stani. Ajde. Idi, da mi doneseš malo veće. Ajde, Mila. Evo je. Evo je. Bravo, još jedno, Bravo. Nemam mrdanje jednog pola sad. Odmorili smo na mjesto. Se umirimo. Ovo je prvi bio udar. Evo je! Stranu vatili. Bravo, dedo. Bravo, dedo. Ajde. Samo čuti zbog toga. Dedo, bravo, dedo. Idemo, ovo si samo bio. Nisam. Ide gore, ide. Drivo, odluči vidri. Kako da se ne sviđa, gledaj ga.
ljudi ovo. Ovo je digne. Ovo je digne. Sa strane uleti. Ali sa strane vidiš. Ne treba ovo ću ruke. Jevo ti zdravo. Sa strane uzela zbog toga. Nebete to. Otvor gleda. Što donesti ka? Možda sam bacio. Bravo, deda Bravo, Mice. deda. Bravo.